Posetioci će tokom manifestacije moći da probaju različite specijalitete po kojima je naša zemlja prepoznatljiva, ali i da uživaju u nastupu velikog broja pevača izvorne muzike. Gastronomija je jako važan segment ukupne turističke ponude prestonice, o čemu govori podatak da iz godine u godinu raste broj stranih turista, kažu u Turističkoj organizaciji Beograda. Hrana govori o jednom ukupnom identitetu jednog naroda, u velikoj meri karakteriše mentalitet i naravno definiše i turističku i kulturnu ponudu, govori o istoriji, kulturi, tradiciji jednog naroda. Grad Beograd je prepoznao originalnost i raznolikost ove manifestacije, a kako kažu u Sekretarijatu za kulturu, turistima je posebno interesantna naša krsna slava, koja je zbog svog značaja stavljena na listu UNESCO. Svaka proslava srpske slave, bilo da je porodična ili je proslava sela ili nekog mesta, ona gaji određene običaje, kreira se tu određena muzika, ples, kreiraju se različita jela, različiti običaji, prenose se sa kolena na kolena ti običaje, prenose se te tradicionalne radnje i ti gastronomski specijaliteti i sve što ide uz to, i to je nešto što treba čuvati i negovati kao tradiciju. Pravo mesto za jednu ovakvu manifestaciju svakako je plato Savske terase na Kalemegdanskoj tvrđavi, saglasni su organizatori ovog događaja. Ja mislim da nema boljeg prostora od Beogradske tvrđave i parka Kalemegdan, gde bi moglo da se spoji nekako sve što je vezano za kulturu, tradiciju i istoriju, i naravno kada je gastronomija u pitanju, to je jedan ovako segment koji u svakom slučaju sve više privlači tu. Manifestacija će se održati 22. septembra od 11 do 21 čas. Organizatori poručuju da će posetioci moći da obiđu štandove sa raznovrsnim domaćim proizvodima, da se takmiče ponešto saznaju, ali i uživaju u kulturno-zabavnom programu.